Skupo plaćamo nemare elektroprivrednih kompanija. Nepovoljna hidrološka situacija u drugom dijelu prošle godine, ali i nespremno dočekan februarski talas polarne zime, koštali su državu ravno 96 miliona maraka. Prema podacima koje smo dobili od Uprave za indirektno oporezivanje, u januaru i februaru ove godine Bosna i Hercegovina je na uvoz struje potrošila 35 miliona maraka, odnosno dva puta više nego u istom razdoblju protekle godine. Istovremeno, izvoz struje u januaru i februaru ove godine bio je skoro simboličan, svega 19 miliona maraka, što je ravno šest puta manje od izvoza struje u januaru i februaru protekle godine, kada je na izvozu struje Bosna i Hercegovina zaradila oko 127 miliona maraka. Dakle dvomjesečni gubitak na izvozu struje iznosi 96,2 miliona maraka. Značajan dio ovog gubitka nastao je zbog više mjesečne suše koja je skoro potpuno ispraznila većinu hidroakumulacija u Bosni i Hercegovini, pa se u drugom dijelu godine struja uglavnom proizvodila u četiri termoelektrane. Uprave elektroprivrednih kompanija ni jednog trenutka nisu pomišljale na reduciranje izvoza struje kako bi sačuvale minimalne rezerve vode u hidrocentralama i minimalne rezerve uglja u termoelektranama. Ovaj propust koštao je državu desetine miliona maraka. Struju koju smo u novembru prošle godine izvozili po izrazito niskoj cijeni od 52 eura za megavat sat, tri mjeseca kasnije uvozili smo po više nego duplo višoj cijeni od oko 112 eura za megavat sat. Struja se naravno ne može konzervirati i sačuvati kao rezerva za crne dane, ali su se morale sačuvati optimalne rezerve vode i uglja neophodne za jednomjesečnu proizvodnju struje u uvjetima elementarne nepogode. Umjesto da dosljedno poštuju propisane tehnološke norme, uprave elektroprivreda su improvizirale i kalkulirale da bi na kraju nepovratno izgubile sila novac.